sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Današnji broj zaraženih građana virusom je alarmantan i moramo preduzeti niz mera kako bi zaštitili građane i najverovatnije ćemo zatvoriti škole, poručio je srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. On je poručio da će se morati i redukovati i radno vreme u firmama. Dodik je pozvao i druge političke partije da se pridržavaju mera zaštite i da se ne održavaju javni skupovi i podsjetio ih da ih SNSD neće održavati.